Muharem Fejzic svojim očima je, kaže, vidio šver cigareta na granici sa Kosovom u blizini Rožaja. I od tada počinje njegova agonija. Skoro godinu je tvrdi izložen pritisku, kako kaže, rožajske mafije. Zbog snimaka i fotografija koje je napravio, redovno je odgovarao pred službenicima državne bezbjednosti, čije su prijetnje po tvrdnjama Fejzića postajale sve gore. Rekli su mi, kaže, Ernat Kalač, kaže, nije načelnik, je htio, kaže, da spriječi šverc, pa nije mogo, kaže, nećeš ni ti, kaže, brdo ćeš kao on. Rekao mi je, kaže, ti imaš djecu, treba da znaš da ćeš ostano bez njih. Uništi ću te, kaže, da ne postojiš še jednom, ako bidem čudo i deš da snimaš ti cigarete gore. Pripadnici državne bezbijednosti navodno su opominjali muharema i čestim posjetama u porodičnoj kući. Ja se ušuteo, nije sam ova smio da, da prijavljujem, ni državna bezbednost znači čim je prijatila, te cigare ne smijem da ova u javno iznesem. Znači, ja sam to zno 20 godina ima, kod ja znam, nema dana da ne radu tu cigare. Muharem je svoju priču ispričao predstavnicima Demokratskog fronta. Oni su mu obećali pomoć i sa njegovim problemom upoznaće strane ambasade i predstavnike Evropske unije. Iz fronta pozivaju bivšeg šefa AMB-a Vladana Jokovića da otkrije ono što javnost zanima. Vrijeme je da progovorim. Dakle, ja ga zaista kao član odbora za bezbjednost doživljavam kao jednog profesionalca koji sada ne bi smio da se zaustavlja na prijetnjama i na nagovještajnim. Dakle, pozivam ga javno da progovori ko švercuje cigarete u Crnoj Gori. Ko je organizator? Ko čuva i ko obezbjeđuje logističku zaštitu tim kanalima? Isto traži i Muharem. Jer ja znam da su oni zacrptali mene da skinu što znam njihne podatke, tajne i sve i ja tražim zaštitu od države i od Evropske unije za porodicu i za mene. Materijalne dokaze koje ima Muharem Fejzić nije želio da pokaže medijima, doga, ako to uopšte i učini, na razgovor ne pozove i o svemu ispita državni tužilac.